Ja sam Loris Majcan, imam 28 godina, dolazim iz Zagrebačke Dubrave. Profesionalno se bavim moto utrkama i ove godine sam odlučio napraviti veliki iskorak u svojoj karijeri, u svom životu i nastupiti na najopasnijoj, najtežoj i najzahtjevnijoj utrci na svijetu, to je Isle of Man TT, čime sam postao drugi Hrvat u povijesti koji će tamo nastupiti. Dakle, utrka Isle of Man TT održava se na otoku Manu koji se nalazi između Engleske i Irske usred mora. Održava se od 1907. čime je najdugovječnija utrka na svijetu, znači to je za punih 117 godina. Utrka se održava po zatvorenoj prometnici koja ide duž cijelog otoka, dugačka je 60,72 km i to se vozi u krug, 4 kruga u utrci. Zašto je toliko opasna ta staza, odnosno ta utrka, jer to zapravo nije staza, nego je obična cesta, magistrala koju ljudi zatvore za promet i onda vozači idu što brže po toj cesti i jednostavno nema mjesta za pogrešku, jer sa strane nema izletnih zona, nego su kuće, drveća, livade, tako da jako je zahtjevno i iziskuje jako puno vještine i hrabrosti, zato se tako mali broj vozača uopće odluči na takav pothvat. Ali eto, ja sam ove godine jedan od tih. Svakodnevno gledam onboard videe sa YouTube-a, ljudi koji su se vozili prije i to dosta detaljno radim svaki dan, već jedno 3-4 mjeseca. I osim toga, na PlayStationu igram igricu Ride on the Edge 3, koja je njihova službena igrica, koja ima cijelu stazu mapiranu i dosta je vjerno napravljena, uspio bi s pravom stazom. Pošto za moto utrke nije potrebna dozvola A kategorije da bi sudjelo, što ne sudjelujemo u prometu, ja ju nisam nikad položio i nikad nisam išao u autoškolu za motor, tako da posudujem samo vozačku za auto i to mi je dosta jer ne planiram ići u promet i nisam u prometu nikad, upravo zbog toga što je vrlo opasno. A to sad može čudno malo zvučati da čovjek ide voziti Isle of Man TT, kaže nešto o opasnosti u prometu, ali eto, u prometu ima puno više varijabli na koje ne možeš utjecati kao vozač i onda ja ne želim izlagati svoj život opasnosti više nego što moram, odnosno što moram kroz svoj sport i u stvarima koje mogu kontrolirati, a to je moja vještina vožnje motora. Tamo ću se natjecati sa Yamahom R6, ovom ovdje, u klasi Super Sport 600. Yamaha R6, nekih 150 konja, 145-150 konja na mašini, nekih 160 kg mase i jedno što, preinake koje smo morali napraviti za Isle of Man su ugradnja velikog spremnika goriva od 22 litre, to je nekih 4 litre više nego standardna Yamaha što ima i naravno priprema mašine za visoke obrtaje i za tako dugačke ravnice kakvi su na otoku. Znači, sa mnom putuje moj tim, znači imam dva mehaničara, moj stric, zapravo cijela familija će doći i neki sponzori i prijatelji, znači i nas desetak ukupno, idemo tamo. Spavat ćemo u svom kampu koji ćemo napraviti od šatora, pokraj ovog kombija, ovak, slično kak je i ovdje. Tata i mama su jako ponosni, ali su naravno s pravom i jako zabrinuti. Ali oni razumiju, odnosno vide moj pristup prema tome, moju posvećenost, jer ja sve što u životu radim, radim ono 200%. Pogotovo kad nešto volim, a ovo je nešto, to je moja strast, moja ljubav, moj sport, moj sve, moj život. Tako da oni vide moju predanost prema tome i zato su jednu ruku i ono, sigurni.